RPC, skraćeno od Remote Procedure Call, je protokol koji omogućuje procesima pozivanje i izvođenje procedura na udaljenom računalu. Glavna ideja RPC-a je da poziv udaljene procedure iz perspektive pozivatelja izgleda kao poziv lokalne procedure, dok su implementacijski detalji sakriveni u nižim slojevima. Kada klijent pozove lokalnu proceduru, njen identifikator i parametri se pakiraju u određeni format i šalju preko mreže na server, gdje se zatim raspakiravaju i poziva se željena procedura. Nakon što se procedura izvrši, rezultati se pakiraju i vraćaju klijentu, koji ih raspakirava i vraća kao rezultat poziva lokalne procedure. Trenutno radim na projektu gdje je klijent razvio kontrolni sustav koji koristi JSON RPC za komunikaciju s klijentskom aplikacijom. Kontrolni sustav je zadužen za upravljanje pametnim kućama, pri čemu pojedina kuća može imati jako puno podsustava, npr. svjetla, zavjese, alarmi itd. Osim toga, svakim od tih podsustava se može upravljati preko više uređaja u isto vrijeme. Zahvaljujući RPC-u, upravljanje ovako kompleksnim sustavom iz naše perspektive svodi se na pozivanje metoda nad naizgled lokalnim objektima. Na klijentskoj strani, za potrebe slanja i primanja podataka, koristi se objekt koji šalje sve serijalizirane RPC komande prema serveru i jedan generalni callback preko kojeg se vraćaju dobiveni rezultati. Kako bismo postigli transparentnost, prema višim slojevima izložena su sučelja koja su identična onima na kontrolnom sustavu. Time smo postigli da viši slojevi pozivaju metodu nad lokalnim objektom i nisu svjesni da će se ta metoda zapravo izvesti na udaljenom računalu. Implementacija navedenih sučelja na klijentskoj strani je zapravo proxy udaljenog objekta, a zadaće lokalnog objekta su formatiranje RPC komande u obliku JSON poruke koja sadrži ime metode i njene parametre, registracija callbacka nad response dispatcherom koji će se pozvati kada dođe rezultat, te slanje formatirane RPC komande preko command dispatchera. Nakon što stigne rezultat, response dispatcher poziva registrirani callback i time se rezultat vraća pozivatelju metode. S obzirom da pozivi udaljenih metoda mogu potrajati, bitno je da su asinkroni. Kako bismo izbjegli tzv. Callback hell, koristimo reaktivno programiranje. Osim poziva metoda, morali smo podržati i primanje notifikacija preko RPC-a jer radimo s podacima koji se mijenjaju u stvarnom vremenu. Zbog toga uvodimo još jednu komponentu koja je zadužena za registraciju i prosljeđivanje notifikacija, pri čemu je prosljeđivanje vrlo jednostavno sređeno reaktivnim programiranjem. Ovakvim pristupom dobili smo sustav koji u potpunosti apstrahira kompleksnosti povezane s radom s RPC-om. To nam znatno olakšava daljnji rad jer se možemo više fokusirati na implementaciju poslovne logike bez da moramo razmišljati o implementacijskim detaljima nižih slojeva.